Javnosti već je dobro poznati tesleški inovator Jelinko Marković sa svojim timom ponovo se proslavio. Na nedavno održanom takmičenju za najbolju tehnološku inovaciju u organizaciji Ministarstva za naučno-tehnološki razvoj Republike Srpske, među 33 konkurenta osvojio je drugo mjesto i to za višenamjensku betonsku cijev za poslove u građevinarstvu. Ja sam za ovu godinu inovirao jednu cijev betonsku koja ima funkciju da su 4 proizvoda u jednom proizvodu, znači služi kao kanalica i rešetka i odvodna i drenažna cijev i sve to ojačana armaturom tako da može izdržati kamione, tereta i brza je za ugradnju i služi u građevinarstvu, znači i za održavanje puteva. Marković istakao da bi teško uspio da nije imao saradnike na projektu, braću Ostojiće Zdravka i Jovana kao i Radislava Nikolića. Uvjerenja su da su ranije započeli timski rad, prva nagrada na takmičenju sigurno ne bi izostala. Ta cijev u sebi ima recimo kanalicu koja ima funkciju da sakuplja, apsorbira, odvodi vodu, zatim ima konusne rupe preko kojih voda odliva u odvodnu cijev i na tim konusnim rupama izradili smo konusne filtere. Dvije vrste filtera, dakle jedan drenažni i fine filtre. Taj ekonomski dio po meni nije dobro urađen, a ja sam bio taj koji sam to zastupao i meni je jako žao da je to dobro urađeno. Mi smo imali šansu da budemo još više rangirani i da imamo više poena. Upravo zbog ostvarenog briljantnog rezultata, načelnik Tesliške opštine Milan Miličević upriličio je prijem za Jelinka Markovića i njegove saradnike. Ono što je sasvim sigurno da njega i sve slične projekte i ljude koji se bave tim projektima trebamo podržati i ono što je važno i što smo danas i dogovorili, opština Tesla će iz svojih sredstava mu pomoći kao pojedincu da patentira ovaj proizvod da bi on mogao eventualno da uđe u neku širu komercijalnu upotrebu. A ono što smo se također dogovorili da ćemo na praktičnom primjeru na nekom od infrastrukturnih radova na teritoriju opštine Tesla će primijeniti i njegov pronalazak. Osim ove najnovije inovacije, Jelinko Marković u svom stvaralačkom opusu izdvaja i ukrasnu voltu, kao i postolje za košnice, za što mu je već odobren patent.